Svaka rečenica je za ponavljanje i za citata. Amerika to radi kada ona to želi. I da, zaista je bitno pitanje. Kako to da je Dodik u lobiranje u Americi uložio desetine miliona, a efekat je dobio je sankcije? Ismail Ćidić, mladi novi BH lobista, sinoć u CDU, ispravno zaključuje. Nema ništa od sankcionisanja Dodika ako se ne kazni sistem, korumpirani sistem, dakle, ili entitet, ili kako ga je State Department sinoć službeno nazvao, entitet RS, porodična firma. Face je prvi, ja sam prvi koji u Americi ušao u zvanični spisak svih donacija, para, dolara koje je RS uložio u Ameriku u lobiranje. To je zvanični sajt dokumenta, ali je put do pronalaska tih originalnih dokumenta koji se prijavljuju prvenstveno zbog poreza vrlo, vrlo komplikovan. I treba ti neko dati ipak uputstva. Prave sankcije, prava kazna za Dodika bile bi sankcije Evropske unije. Tu on radi, vrti, ulaže, kupuje i podosta u Rusiju i Srbiju. No, ne zaboravite i ovo. Dodik je veliki poslovni ulagač i u Bosni i Hercegovini. Hiljade hektara voćnjaka i zemlje ima u zemlji. Poenta. Dodik toliko zemlje ima i toliki je vlasnik zemlje da se komotno može odcijepiti od RS-a. Poštovani gledaoci, kolika je to drama. Nekoliko sati prije emisije smo iskopali još jedan dokument. Imamo ga otprintanog, objavit ćemo ga u prilogu sa svježijim datumom novog ugovora. Dakle, tragom priloga Voice of America i Ajdinovog priloga mi smo zaronili u nešto dublje u tu pomenuti arhiv, ali iz još nekih legalnih zvaničnih izvora izvukli još neke tačne podatke. I evo tog zbira para i informacija od kojih nikome neće biti dobro, pogotovo narodu u RS-u. Lobiranje u Americi je najdosljednija politika Milorada Dodika. Od 1998. godine potrošio je preko 29,6 miliona dolara javnih sredstava. Velika lobistička avantura skupa skoro 30 miliona dolara počinje sa skromnih 20.000 dolara 1998. godine. Nakon toga slijedi pauza do 2005. godine, godinu dana prije nego što će opet postati premijer RS-a. Vlasti tog entiteta na čelu sa Dodikom su najviše novca potrošili 2009. godine, preko 5,3 miliona dolara. 2010. godine je također potrošeno iznad 5 miliona dolara da bi se godišnji troškovi snizili na 2 do 3,5 miliona nakon toga. Vlasti RS-a su sebe promovisale časteći Amerikance večerama i jelima u elitnim vašingtonskim restoranima. Na primjer, 23. maja 2007. godine platili su ceh 4.345 dolara za večeru u Hay Adams hotelu u kojem su Barack Obama i porodica živjeli dok nisu uselili u Bijelu kuću. Radilo se o večeri koja je bila organizovana za članove američkih nevladinih organizacija i akademike ili u prijevodu za potpuno nevažne tipove. Kada nisu vlasti RS-a častili Amerikanci u Vašingtonu, to su radili u našoj zemlji. Primjer toga je posjeta Michaela Berenbauma Donjoj Gradini i velikom srpskom stradalištu Drugog svjetskog rata. Gospodin Berenbaum je inače profesor historije holokausta, a u Donjoj Gradini je bio u ulozi profesionalne narikače, budući da su vlasti RS-a platili preko 10.000 dolara kako bi ga ugostili i kako bi isti oplakivao žrtve. Pravni i diplomatski savjeti su bili naročito skupi, samo jednoj firmi, Dewey & Leboff, za 6 mjeseci rada 2009. godine isplaćeno je blizu 1,7 miliona. U tom periodu zaposlenici te firme su uspjeli, uz davanje savjeta na teme međunarodnog prava, nećete vjerovati, napisati čak i 2 e-maila američkim službenicima kako bi unaprijedili položaj RS-a. Kolika je ta firma i koliko je ta firma vješta po pitanju pravnih savjeta svjedoči njen bankrot 2012. godine i hapšenje čelnih ljudi za financijske prevare i lažiranje računovodstvenih izvještaja. Ipak je to nekada bila ugledna firma. Rad koji je objavio Dewey and Leboff preuzima nova firma Pickard Kent & Row tokom ljeta 2009. godine. Ključni čovjek nove firme je prethodno radio u prethodnoj firmi na slučaju RS-a. Vlasti RS-a su počastili Pickard Kent & Row sa 16,3 miliona dolara za njene pokušaje utjecanja na američke službenike i pravne savjete.
Firma je za svog banjalučkog klijenta također izradila web stranicu koja objavljuje članke u korist vlasti na engleskom jeziku. O uspješnosti web stranice govori izvještaj firme Alexa, koja mjeri promet na internetu, a koji ukazuje da je promet na stranici isuviše nizak da bi se bilo koja statistika uopšte mogla registrovati. Sve firme su također ispostavile fakture RS-u za sve dodatne troškove koji su se pojavili u radu. Tako su vlasti RS-a platile za svaku spajalicu odštampani list papira ili ostvareni poziv koje su ove firme napravile u mukotrpnom procesu lobiranja. Nakon što je Glas Amerike izašao u javnost sa ovim podacima, oglasio se Dodik izjavljujući da to i nije neki novac. Mi smo preokrenuli kompletan politički diskurs koji je bio upren protiv Republike Srpske u prošlom vremenu. Republika Srpska više nije mjesto u kome se pokušava oteti nadležnosti mnogo čega drugoga. Sasvim jedna druga politička konotacija. Ako se to kumulativno gleda, moguće da je tačno, ali imajući vidjeti da je to desetak i nešto više godina od toga, to i nije neki novac za takvu vrstu aktivnosti. Milorad Dodik je potrošio jedan ogroman iznos sredstava na lobiranje u Americi. To se često povodi na način, on je bez veze potrošio te novce, da se banalno tako izrazim, jer on je na crnoj listi. Bitno je naglasiti da Milorad Dodik nije lobirao da ne bude na crnoj listi. Milorad Dodik i njegov režim je lobirao za interese entiteta Republika Srpska koje će nadživjeti i njega i njegovu djecu koju je sad na crnoj listi. Tako da ovo, sve ovo što mi vidimo sa crnim listama, nas u stvari to sprečava da vidimo prave efekte njegovog lobiranja tamo gdje smo mi trebali biti godinama već, a nismo bili. I mi mislimo da je faktički to propalo, ta investicija njegova lobistička propala, što u stvari nije istina. Između 2006. i 2021. godine potrošeno oko 40 milijuna maraka. Sada u ovih posljednjih nekoliko godina još više. Dakle, preko 40 milijuna maraka otišlo je na lobiranje protiv interesa Bosne i Hercegovine. Dakle, Milorad Dodik nije lobirao za sebe da on ne bude na crnoj listi. On je lobirao da entitet RS uživa veći ugled tamo gdje se donose odluke. E sada je također isto to bitno naglasiti. Nekada ta interes nije samo da Amerikanci nešto urade ili Europska unija da nešto uradi. Nekada je ta interes također da Sjedinjene Američke Države ili Europska unija nešto ne urade kada se objave nove sankcije za one koje ruše ustavno-pravni poredak Bosne i Hercegovine i koji navijaju da li se to radi ovdje o Dodikovoj djeci ili samom Dodiku njegovim saveznicima. Međutim, mora se kazati također su to individualne sankcije. To nisu sankcije za sistem. Ti individualci nešto urade, oni možda dobiju sankcije koji se tiču ili ne tiču, većinom ne tiču, jer Milorad Dodik i njegova porodica nemaju imovinu u Americi. Ali ono što oni naprave, to ostaje. Dakle, to se uopšte ne dira. To je cijeli problem, dakle, sa ovim sistemom sankcija i što mi upoznajemo naše prijatelje u Sjedinjenim Američkim Državama. Da kažemo, način na koji ste, recimo, sankcionisali sisteme poput Rusije, Bjelorusije, Irana, to je ovdje potrebno uraditi sa režimom Milorada Dodika. A ne svesti te sankcije sistem, samo... Sistem, a ne pojedince. Tako je. I ono što oni urade. Jer pojedinci su danas, sutra, oni to znaju. Pojedinci su danas, sutra možda nisu tu, ali ono što oni urade ostaje.